Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Dnevnik Prima mreže. Svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti želimo srećan Božić. Slijedi vijesti dana. Finansijska izdvajanja po stečenim pravima neće biti ugrožena, izjavila predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Skupštine gradova Istočno Sarajevo i Bijeljina i opština Laktaši usvojili budžet za 2015. godinu. Protiv Huseina Bosnića podignuta optužnica za terorizam. Danas vjernici katoličke vjeroispovijesti proslavljaju Božić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odbio da primi ambasadora Njemačke. Nastavljeni protesti u St. Louisu. Sutra oblačno sa snijegom. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da prijedlozima ekonomske politike i budžeta za narednu godinu treba dostignuti nivo prava, kao i finansijska izdvajanja po stečenim pravima da neće biti umanjena, te da će biti nastavljena realizacija programa potpunog stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Na današnjem sastanku sa predstavnicima organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata bilo je reči o aktivnostima vlade Srpske u narednom periodu, mjerama na rasterećenju privrede, očuvanju radnih mjesta i akcionom planu zapošljavanja, saopšteno je to iz biroa vlade Srpske za odnose sa javnošću. U saopštenju se dodaje da su predstavnici organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata istakli da je i dalje u partnerstvu i dijalogom potrebno raditi na rješavanju svih pitanja koja su označaja za predstavnike ovih organizacija i zaštititi prava svih kategorija stanovništva koji su učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Današnjem sastanku u ime vlade Srpske, osim Cvijanovićeve, prisustovali su i ministri iz aktualnog saziva i novo imenovani ministri Petar Đokić i Milenko Savanović. Poljoprivredni proizvođači u Republici Srpskoj nisu zadovoljni iznosom od 60 miliona konvertibilnih maraka za podsticaje predviđenim republičkim budžetom za narednu godinu, izjavio je predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac. Usorac je nakon konsultacija sa premijerom Republike Srpske Željkom Cvijanovićem o predlozima ekonomske politike i budžeta za narednu godinu rekao da je taj iznos mali nakon posljednje 4 godine, od kojih je ova bila obilježena poplavama. On je podsjetio da je u ovoj godini isplaćeno svega 26 miliona konvertibilnih maraka podsticaja i subvencija u poljoprivredi, dok je 34 miliona još neisplaćeno, zbog čega su predstavnici poljoprivrednih udruženja zamolili premijera Srpske i resornog ministra da se do nove godine nađe 10 miliona, dok bi se ostatak isplatio do kraja februara. Imamo obećanje da će vlada učiniti sve što je u njenoj mogućnosti, ali od tog novca zavisi opstanak mnogih poljoprivrednih proizvođača u Republici Srpskoj, rekao je Usorac. Član predsjedništva PDP-a Aleksandar Golijanin pozvao je danas nadležne da prodaju Bobar banku za 1 euro, kako bi spasli banku i njene štedište. Nije tačno da niko nije zainteresovan za kupovinu i dekapitalizaciju Bobar banke, rekao je Golijanin na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu, dodavši da do toga ipak neće doći jer je cilj njena likvidacija. Nije tačno da ne postoji niko zainteresovan za kupovinu i dokapitalizaciju Bobar banke. Postoji. I ovog puta mi ih pozivamo da onom principu koji je urađen prije 15 godina, prodaju Bobar banku za 1 euro i da taj potencijalni investitor natjera sve one koji su ostali dužni građanima, koji su ostali dužni javnim preduzećima, opštinama i gradovima, da vrati taj novac. Od toga neće biti ništa jer je cilj likvidacija Bobar banke i zatiranje svih tih kriminalnih radnji. Narodna skupština Republike Srpske trebalo bi sutra na posebnoj sjednici da razmatra prijedlog budžeta u iznosu od 2,03 milijardi konvertibilnih maraka i prijedlog ekonomske politike za narednu godinu. Budžetski prihodi planirani za narednu godinu viši su za 48 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na ovu godinu, a rashodi će biti umanjeni za oko 70 miliona konvertibilnih maraka. Suficit u budžetu za narednu godinu trebalo bi da iznosi 32 miliona
miliona konvertibilnih maraka, dok su domaći prihodi planirani u iznosu od 1,588 milijardi konvertibilnih maraka. Budžetski okvir za 2015. godinu manji je za 130 miliona konvertibilnih maraka nego ovogodišnji rebalansirani budžet, a rashodovana strana planirana je u iznosu od 1,538 milijardi konvertibilnih maraka. Prijedlog ekonomske politike za 2015. godinu slijedi program rada vlade za naredni četverogodišnji period. A danas su zasjedali odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo koji su usvojili budžet grada za 2015. godinu u iznosu od 8 miliona 700 hiljada konvertibilnih maraka, što je za 6,7% više od izvršenja ovogodišnjeg budžeta. Budžet nije dobio podršku odbornika SNSD-a, a koji tvrde da je potrošački, a ne razvojni. Prvi čovjek grada Istočno Sarajevo, Nenad Samardžija, rekao da je usvojeni budžet garant stabilnost i sigurnost u izvršavanju obaveza, te naglasio da je ovo budžet kontinuiteta jer iz godine u godinu grad nema deficit. Najveći dio budžetskih prihoda u ovoj godini praktično odnosi se na finansiranje plata zaposlenih u apsolutnom iznosu, govorim, to je negdje oko 33%. Određen je podaci sa kojim barataju odbornici s pozicije nisu tačni, jer praktično mi imamo ovdje i vatrogasnu jedinicu gdje su sabrate plate vatrogasne jedinice, a vi znate da je u vatrogasnoj jedinici zaposleno oko 50 radnika i tu su plate i vatrogasaca. Usvojenim budžetom za materijalne troškove srednjih škola predviđeno su izdvajanje od oko 550 hiljada konvertibilnih maraka, za azil za pse oko 100 hiljada maraka, finansiranje gradskog prevoza 270 hiljada, kao i za izvršavanje obaveza po osnovu preuzetih kredita u iznosu od oko 650 hiljada maraka. Značajna stavka predviđena je za izvršavanje sudskih sporova iz ranijeg perioda. Što se tiče projekta EOF, mi smo i ove godine u budžetu, odnosno za 2015. godinu, planirali iznos od 55 hiljada konvertibilnih maraka. Obavili smo i razgovore sa novo izabranim članovima predsjedništva, od kojih smo, evo da kažem, dobili određene pozitivne signale da će i predsjedništvo da se uključi u podršci, u finansijskom podršci kada je u pitanju finansiranje ove značajne sportske manifestacije koja će se desiti 2017. godine. Odbornik SNSD Aleksandar Todorović istakao je da novac koji je predviđen za organizaciju EOF-a nije potreban jer je riječ o propalom projektu, te napomenuo da će budžet dodatno opteretiti sudske presude. Da je ovaj budžet izrazito potrošački budžet bez jedne razvojne komponente kao i bez bilo kakvih kapitalnih investicija. Naravno, mi smo pokušali da ovaj budžet napravimo kvalitetnim tako što smo uložili 4 amandmana. Nijedan od tih amandmana nije bio prihvaćen, samim tim mi smo bili protiv ovakvog prijedloga budžeta. Skupština grada Istočno Sarajevo danas je razriješila dužnosti drugog potpredsjednika parlamenta Predraga Vučičevića jer je izabran za predsjednika Skupštine opštine Pale. Skupština grada Bijeljine usvojila je danas budžet za narednu godinu od 45,2 miliona konvertibilnih maraka, koji je u odnosu na nacrt budžeta uvećan za 2 miliona na osnovu očekivanog povrata poreza na dodatnu vrijednost. Šef gradskog odjeljenja za financije Milorad Sofrenić ocijenio je da je budžet realan i u skladu sa politikom štednje i finansijske konsolidacije, ali da je uprkos tome obezbjeđeno blago povećanje izdvajanja za najugroženije kategorije i za agrar. Za trošenje će naredne godine u gradskoj kasi biti oko 45 miliona maraka. Načelnik financija je ocijenio da je budžet realan i zaključio da uz nastavak štednje i očekivano povećanje prihoda od vraćanja PDV-a, Bijeljina može i značajnije da pokrije deficit da bi konsolidovala financije. Naredne godine su za milion maraka uvećane obaveze grada po kreditima, a milion je predviđen za početak pokrića akumuliranog deficita od 6,7 miliona maraka. Mi smo se trudili, kao i uvijek, da budžetu ne zadiremo u pozicije koje se tiču onih najugroženijih kategorija stanovništva. I povećali smo, iako je došlo do opšteg smanjenja potrošnje, mi smo povećali budžet kod Centra za socijalni rad 10%, povećali smo kod Agrarnog fonda također za nekih 10%, kod Odjeljenja za poljoprivredu također za nekih 10%, kod Boračkog odjeljenja čak 23%,
a to su uglavnom korisnici kategorije, znači poljoprivrednici, boračka kategorija, socijalno ugroženi. A smanjenje je izvršeno kod investicija i kod javne potrošnje. U ime opozicionog SNSD-a šef kluba odbornika Ivan Burić rekao je da je ovaj opozicioni klub podržao budžet uglavnom zbog konačno dogovorene izgradnje nove zgrade Centra za socijalni rad, u kojoj će se nalaziti i dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama, što je investicija od oko 2 miliona maraka. Ja sam kao odbornik od početka se za to zalagao i to je bio naš uslov da podržimo ovaj budžet i mislim da su da građani treba budu zadovoljni. Jesmo opozicija i sad će mnogi razmišljati zašto ste podržali budžet, ali mi smo ovdje konstruktivna opozicija, znači koja želi da pomogne svojim građanima. I to smo uspjeli. Jedino što nismo pristali, to je kod razvoja malih i srednjih preduzeća, da se veći poticaj daju mladim ljudima koji otvaraju svoja preduzeća. Klub odbornika DNS-a imao je velike zamjerke na okvirnu projekciju budžeta s obzirom da je, kako kažu, budžet za 2 miliona veći nego što je bilo prvobitno planirano. Mi smo dali zamjerku za to što su tekući troškovi povećani za nekih 1,5 milijuna, a kapitalne investicije smanjene za nekih 800-900 hiljada. To naravno nije dobro, a razumijemo mi svu krizu u svakoj oblasti, ali smo kroz ulaganje amandmana i mi i ostali klubovi na neki način pokušali to da neke stvari iznivelišemo. Odbornici su danas usvojili i drugi ovogodišnji rebalans gradskog budžeta sa smanjenjem od 100.000 maraka u odnosu na rebalans u julu ili 2 miliona manje u odnosu na prvobitno usvojeni budžet za 2014. godinu. Kao osnovni razlog za smanjenje prihoda u gradskoj kasi ove godine navedena je katastrofalna poplava u maju. Gradski odbornici usvojili su danas i stopu poreza na nepokretnosti od 0,25%, koja je nepromijenjena u odnosu na 2014. godinu. Odbornici Skupštine opštine Laktaši na današnjoj sjednici usvojili su rebalans budžeta za tekuću godinu kao i budžet za narednu 2015. godinu sa pratećim programima u iznosu od 16 miliona i 850 hiljada konvertibilnih maraka. Usvajanjem budžeta stvoreni su preduslovi za nesmetanje funkcionisanje opštine Laktaši za godinu koja dolazi. Osim toga, odbornici su na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici usvojili i godišnji program rada, kao i finansijske planove javnih ustanova koji se djelimično ili u potpunosti finansiraju od strane lokalne zajednice. Načelnik opštine Miroslav Kođoman osvrnuo se na analizu stanja u poslovnoj zoni Aleksandrovac. Posebno apostrofirao i izdvojio tačku dnevnog reda, znači analizu stanja u poslovnoj zoni Aleksandrovac i znači neki predlog mjera, znači na definisanju poslovne zone i odluku o formiranju poslovne zone u skladu sa pravilnikom Ministarstva industrije, energetike i rudarstva, gdje smo pokušali prvi plan da stavimo akcenat na novo zapošljavanje, što je apsolutni prioritet nove opštinske uprave opštine Laktaši. Predsjednica Skupštine opštine Laktaši Snježana Radetić naglasila je kako je najvažnije da je usvojen budžet za narednu kalendarsku godinu. Ono što je važno da usvojimo budžet, da usvojimo neki financijski okvir u kojem ćemo se kretati u toku sljedeće godine. Naravno, ako bude prilike za većim prihodima, sigurno da će doći i do nekih stavki u budžetu koje nismo mogli ispoštovati do njihove realizacije. Vodeći ljudi opštinske uprave iskoristili su priliku da svojim sugrađanima požele srećne novogodišnje i božićne praznike. Pa prije svega želim stanovnicima opštine Laktaš da poželim srećne novogodišnje i božićne praznike, prije svega puno zdravlja, sreće, radosti i veselja i da u ovim dosta nezgodnim i teškim vremenima malo ove novogodišnje i božićne praznike iskoristimo da zaboravimo na svakodnevne probleme. Poruka za mještane opštine Laktaši, želimo prije svega sretne i uspješne novogodišnje božićne praznike. To su tradicionalno praznici koji se provode u krugu porodice. Znači, lokalna zajednica sigurno da želi da se porodica osnaži kao jedan bitan segment savremenog društva. Odbornici Skupštine opštine Laktaš između ostalog su na današnjoj sjednici izrazili nadu da u narednoj 2015. godini dođe do povećanja javnih prihoda. Iako se ovih dana dosta polemiše o kvalitetu rada domova zdravlja širom Srpske, a pitanje uplate poreza i doprinosa radnicima ovih ustanova ostaje i dalje otvoreno, ipak ima i onih koji svoje obaveze u sve zahtjevnim uslovima poslovanja na vrijeme izvršavaju.
Kriza u zdravstvu danas je veliki problem u Republici Srpskoj. Dom zdravlja Sveti Luka u Bileći je jedna od ustanova ovog tipa koja prednjači u svakom pogledu. Prije par godina dobila je novo ruho, a zaposleni na čelu sa direktorom doktorom Neđom Simovićem nastavljaju da rade i obezbjeđuju uslove koji zadovoljavaju želje svih pacijenata. Da se trud i rad isplati, najbolje pokazuje to da je ova ustanova dobila priznanje za postignute rezultate u oblasti uspostavljanja sistema sigurnosti zdravstvene zaštite. Naša ustanova je dobila sertifikat, u stvari priznanje od Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske i od agencije ASKO, to je Agencija za sertifikaciju, akreditaciju i unapređenje kvaliteta zdravstvene ustanove 4.12.14. godine u Ministarstvu zdravlja Srpske Republike na završnoj svečanoj konferenciji je taj sertifikat uručen, a to znači da posle godinu dana nadgledanja i svih naših upornosti, svih naših radnika, ne samo moje, svih naših radnika, da postignemo te standarde i normative u pružanju usluga primarne zdravstvene zaštite. Doktor Simović kaže da je bilo teško da se dostigne nivo koji danas ima ova ustanova. Sama zgrada je stara oko 40 godina. Bilo je potrebno da se rekonstruiše od temelja do krova, što je i urađeno. To ne možete porediti. Znači, kad vidite sad našu ustanovu, pomalo vam zavide i sa strane kad dođu, zato što je sad sve fantastično izvedeno, znači klimatizovano, mi nismo prije imali grijanje, apsolutno, znači bio je mazut ranije, ali to ništa nije funkcionisalo jer je kotao bio zastareo, sad je znači klimatizacija, sve uređeno. Što se tiče medicinske opreme, svakim danom pokušavaju dobiti nove aparate koji bi pratili vrijeme napretka tehnologije. U planu je i aktiviranje lifta, ali i grijanje na solarnu energiju. Na prvom mjestu su pacijenti koji su zadovoljni uslugama, a zaposleni kažu da su uslovi za rad više nego dobri. Odlično, odlično. Dobri ljekari i sad sam bio kod doktora Samadžića, pravi čovjek. Usluge su dobre, organizovano je sve fino, ne čeka se puno i tako da je sve u redu. Kada uporedite nekad dom zdravlja u Bileći i sada... Ogromna razlika, kak je bre. Kakva je to razlika? Velika razlika, prije su gužve bile nikad. Nema ni doktora, nije bilo kad treba i toko, sad ima sve na svojim mjestu, smjenama rade, sve ok. I sad da napravim paralelu, sad nam je super. Prostor nam je idealan. Znači, zadnje dvije godine renoviran je dom zdravlja i uslovi su, ja mislim, u Republici Srpskoj među prvima. Doktor Simović je naglasio da ima izuzetno dobru saradnju sa Ministarstvom zdravlja Republike Srpske, ali i sa svim ostalim zdravstvenim ustanovama u okruženju. Velika zahvalnost ide i donatorima koji godinama pomažu. U Domu zdravlja su optimisti da će uspjeti da održe i dodatno poboljšaju nivo zdravstvene usluge. Ali zadovoljni i zdravi građani Bileće, to je najvažniji cilj. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Huseina Bilala Bosnića zbog podsticanja na terorističke aktivnosti. Bosnić je optužen da je tokom 2013. i 2014. godine kao pripadnik takozvane selefijske zajednice u BiH, organizovane van zvaničnih institucija islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, javno podstrekavao druge da se priključe terorističkim organizacijama, saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Prema optužnici, Bosnić je to činio u nekoliko gradova na području Bosne i Hercegovine, kao što su zajednice u Velikoj Kladuši i u Gornjoj Maoči, radi propagiranja i širenja islamskog radikalizma u Bosni i Hercegovini i regionu, svjesno sa pozicije vjerskog autoriteta u toj takozvanoj salafijskoj zajednici. Bosnić je optužen da je na skupovima na kojima je okupljao pripadnike salafijske zajednice, kao i putem društvene mreže, održavao, objavljivao svoje govore i upućivao javne poruke sa ciljem posticanja pripadnika te zajednice da postanu pripadnici organizovane terorističke grupe ISIL u takozvanoj islamskoj državi i kao pripadnici te grupe učestvuju u aktivnostima koje organizuje ta teroristička organizacija. Nakon Bosnićevog javnog posticanja, veći broj državljana Bosne i Hercegovine, pripadnika salafijske zajednice, priključilo se terorističkim organizacijama ISIL-a u Siriji i Iraku.
Katolici širom svijeta i u Bosni i Hercegovini danas proslavljaju Božić. Božić je dan kada se u svečanom veselom raspoloženju slavi rođenje Isusa Krista. Veselo je danas bilo u domu za stara i iznemogla lica Natura na Palama, gdje za članove ovog doma katoličke vjeroispovijesti priređena proslava Božića. Štićenici Nature svoje domove u Palama, Sarajevu, Tuzli zamijenili su smještajem u ovoj ustanovi, a ono što im najviše nedostaje, posebno u vrijeme praznika, je porodica. Danas smo povodom katoličkog Božića ovdje u Domu Natura organizovali neku proslavu, eto, čisto da se obilježi s obzirom da imamo 5 korisnika katoličke vjeroispovijesti, pa iz tog razloga je njih tu, mada čekamo ih da još dođe pa da to bude malo svečanije. Da li će biti još sličnih druženja, evo, vrijeme je darivanja praznika i vjerskih, a i novogodišnjih? Naravno, naravno, to je u planu. Znači sad ovaj period zimski, to je sad ide Nova godina, pa pravoslavni Božić, Uskrs, Vaskrs i tako kako koji praznik, rođendani se isto obilježavaju. Božić je uvijek praznik kada je sreća, ali je najveća sreća kada čovjek može da slavi te praznike sve sa svojom porodicom. To je sasvim normalno, ali ako ne može tako da bude, i ovo je jako dobro. Možete nam reći kako se nekad obilježavao Božić? Kako? Sve zavisi porodično. Dok sam djevojka bila i dok sam bila mlađa, onda je u porodici kod mame, tate. Poslije kad su roditelji umrli, onda je brat iz Austrije dolazio. Pozivao nas je u hotel, jer ja sam inače Banja Lučanka, rođena u Banja Luci, pa bi tamo slavili u hotelu. Da ne bi nikome smetali, znači, to je sve tako bilo. Skupili bi nas čitava porodica, a sad ih nas nema. Od 9 djece samo nas je 2 ostalo. Prema tome, sad malo manje, ali eto, brat je zvao, čestito, porodica je zvala, ovi ostale snahe i tako dalje. Eto, to je. A kako se slavilo? Slavilo se. Uvijek se je slavilo, bez obzira što sam iz porodice sa puno djece, nekad se imalo. Nekad se nije imalo, ali za Božić i Uskrs uvijek moglo da nešto priušti bolje nego što normalnim danima. Lijepa riječ, briga medicinskog osoblja i posjete najmilijih mnogo znače ovim ljudima, a i starost sama po sebi ne traži mnogo. Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske i Republički automoto savez predstavili su djeci ranog školskog uzrasta u istočnom Sarajevu edukativnu predstavu pod nazivom Mirka, a s ciljem unapređenja njihovog obrazovanja i znanja u saobraćaju. Predstavnik agencije Milan Tešić rekao je da su u saradnji sa Akademijom umjetnosti Republike Srpske pokušali na zanimljiv način predstaviti djeci kako se treba pravilno i bezbjedno ponašati u saobraćaju. Današnja predstava održana je u organizaciji grada Istočno Sarajevo. Nastupom članova tamburaškog orkestra Kaldrma Benda sinoć je u Laktašima počela druga po redu kulturno-turistička manifestacija pod nazivom Laktaška zima 2014. Ovu kulturno-turističku manifestaciju svečano je otvorio Miroslav Kođoman, načelnik opštine Laktaši, koji se prije svega zahvalio udruženju žena Osmijeh žene, koje su se aktivno uključile u pripremu same organizacije uz pomoć jednog broja donatora, kao i uz svestranu podršku lokalne zajednice. Našlo se nešto sredstava uz pomoć donatora, tu je i naše udruženje Osmijeh žene. Ovi štandovi ovdje koji su postavljeni, to su štandovi sa rukotvorinama svih ovih žena koje Osmijeh žene kroz jedan projekat sproveo u Laktašima i omogućio svim tim ženama da se na određen način pokušaju baviti preduzetništvom u nekim svojim mogućnostima. Predsjednik Skupštine opštine Laktaši Snježana Radetić zadovoljna je što je i ovog puta organizovana manifestacija Laktaška zima 2014. Jedna ovakva manifestacija za Laktaše sigurno, da kažem, predstavlja neko buđenje Laktaša, naročito u zimskom periodu, ali je jedan znak da Laktaši će učiniti sve zajedno sa određenim preduzećima kojima je to struka, da tako kažem, odnosno osnovna djelatnost, turistička organizacija, zatim ostale ustanove. Kao i prošle godine, tako su se i ovog puta za organizaciju pobrinuli u turističkoj organizaciji Laktaša, koji su zadovoljni što su dobili podršku i od strane opštinskih vlasti. Mi iz turističke organizacije smo se odmah uključili u to i već prošle godine učestvovali u organizaciji.
a moram izraziti veliko zadovoljstvo time što je ove godine opština Laktaši cijelu priču, da kažem, preuzela i podigla na još jedan viši nivo. Laktaška zima 2014. trajaće do 6. januara naredne godine i planirano je da se održi veliki broj manifestacija i već sutra od 12 časova bit će organizovana dječija Nova godina. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odbio je da primi ambasadora Njemačke u Beogradu Heinza Wilhelma, koji je tražio susret kako bi prevazišli nesuglasice nastale zbog izjava o priznavanju samoproglašenog Kosova. Prema informacijama Večernjih novosti, Wilhelm je tražio prijem da bi Nikolić i on razriješili novonastalu situaciju nakon što je Wilhelm javno rekao da od Srbije niko pa ni predsjednik Evropske komisije Johannes Hahn ne traži priznanje Kosova. Predsjednik Srbije je ranije ocijenio da je Wilhelm tom svojom izjavom njega indirektno optužio da laže i konstatovao pri tome da je Wilhelm prekoračio granice lijepog ponašanja. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da je eventualno hapšenje lidera SRS-a Vojislava Šešelja posao za Haški tribunal, a ne za Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Govoreći o mogućnostima da Hag uputi nalog za hapšenje Šešelja, Stefanović je rekao da je Hag sve odluke o lideru SRS-a donosio sam i da moguće hapšenje nije posao MUP-a Srbije, prenose beogradski mediji. Tribunal nas nije ništa pitao, niti obavještavao, niti je tražio bilo kakve garancije. Slobodno mogu da nastave da se bave njime i da se međusobno dogovaraju kao i do sad, poručio je Stefanović. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović potvrdio je da su pripadnici policije u Šapcu pronašli Ninu Živković iz Beograda i da je ona nakon 3 dana potrage vraćena kući. On je novinarima u Guči rekao da prema informacijama kojima raspolaže, djevojčica nije povrijeđena. Stefanović nije rekao šta su bili motivi maloljetne Nine Živković da ode od kuće. Pretpostavljam da su to neki lični porodični razlozi, ali najvažnije je da je ona živa i zdrava. Poslije teškog slučaja sa Tijanom Jurić, strahujem kada neko dijete nestane, rekao je ministar unutrašnjih poslova Srbije. Tsunami koji je 26. decembra 2004. godine pogodio jugoistočnu i južnu Aziju bio je najrazorniji i najsmrtonosniji u novijoj istoriji i najteža prirodna katastrofa u kojoj je poginulo oko 230.000 ljudi u 14 zemalja. Naučnici su procijenili da je količina oslobođene energije po ekvivalentu bila 1500 puta veća od količine energije prilikom eksplozije atomske bombe na Hirošimu. Zemljotres magnitude 9,1 po Richteru osjetio se 1600 km od epicentra zapadno od Sumatre. Bio je to treći najsnažniji zemljotres ikada zabilježen i trajao je gotovo 10 minuta. Dio okeanskog dna podigao se nekoliko metara, stvarajući talaz od oko 30 prostornih kilometara vode, koji se potom raširio istočno i zapadno i stigao do 10 zemalja od Australije do istočne Afrike. Tsunamijem je prvo pogođena provincija Aceh na Sumatri sa talasima visokim do 35 metara, koji su bili smrtonosni za desetine hiljada ljudi. Potvrđeni broj poginulih u Indoneziji je 130.000, ali vlada procjenjuje da je ukupni broj stradalih, uključujući i nestale, čak oko 230.000. Na zapadnoj obali Tajlanda more su oči udara talasa povuklo od obale oko 100 metara na oko 5 minuta, a onda su se vratili talasi visoki 10 metara i poslije nastupila poplava. Poginulo je više od 5.000 ljudi. Desetak zemalja također je brojalo mrtve, ali su brojke bile znatno niže. Mrtvih je bilo na Maldivima, u Mjanmaru, Somaliji, Maleziji, Tanzaniji, Sejšelima, Bangladešu, Jemenu, Južnoafričkoj republici i Keniji. Protest u predgrađu američkog grada St. Louisa trajao je do rano jutros nakon što jedan bijeli policajac prije 2 dana na benzinskoj stanici ubio jednog Afroamerikanca koji je potegao pištolj. Grupa demonstranata jutros oko 7 časova po lokalnom vremenu blokirala je saobraćaj u Berkeleyu na oko 45 minuta. Demonstracije su uslijedile poslije bdjenja na mjestu gdje se desila pucnjava. Benzinska stanica udaljena je samo nekoliko kilometara od ulice u Fergusonu gdje je bijeli policajac ubio 18-godišnjeg nenaoružanog Afroamerikanca
Thomasa Michaela Brauna u avgustu, što je izazvalo proteste širom Sjedinjenih Američkih Država u narednim sedmicama. Jutrošnji protest privukao je oko 150 ljudi i bio je uglavnom miran tokom noći, a policajci su u jednom trenutku spriječili pokušaj nekoliko ljudi da provale u prodavnicu kozmetike. Papa Franjo osudio je danas u Božićnoj poruci brutalni progon manjina koji vrše pripadnici Islamske države i pozvao ljude da ne budu ravnodušni prema patnjama mnogih širom svijeta. Nekoliko desetina hiljada ljudi okupilo se na trgu Svetog Petra da bi čuli papin blagoslov i poruku gradu i svijetu. Ovo je njegov drugi Božić od kada je izabran za poglavara Katoličke crkve. Papa je pozvao na okončanje sukoba u afričkim zemljama, potom na dijalog Izraelaca i Palestinaca, osudio napad Talibana i ubistvo više od 130 učenika u Pakistanu prošle sedmice i zahvalio se onima koji pomažu žrtvama ebole. Filmska komedija Intervju danas se prikazuje u pojedinim bioskopima u Sjedinjenim Američkim Državama i na internetu poslije cyber napada na kompaniju Sony Pictures i spora o ovom ostvarenju. Sony je prvobitno povukao film o fiktivnoj zavjeri za ubistvo sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una. Odluka je promijenjena posle upućenih kritika. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama izjavio je da je ovaj događaj ugrozio slobodu izražavanja. Pojedini bioskopi organizovali su projekcije u ponoć za Amerikance koji žele da vide Intervju na velikom ekranu. Nekoliko stotina nezavisnih bioskopa širom zemlje ponudili su da prikažu ovaj film nakon što su veliki bioskopi odustali zbog prijetnji. U fudbalskom klubu Krupa iz Krupe na Vrbasu sinoć su održali druženje sa svim onima koji podržavaju ovaj uspješan sportski kolektiv koji je za kratko vrijeme od područne lige Banja Luka stigao do samog vrha fudbala u Republici Srpskoj. Fudbalski preporod u Krupi na Vrbasu počeo je od trenutka kada su u brigu o klubu preuzeli braća Draško i Dragomir Ilić. Do tog momenta Krupa je bila na samom dnu, a danas su u krugu najozbiljnijih kandidata za plasman u Premier ligu BiH. Draško Ilić, nekadašnji prvi čovjek ovog kluba, koji je danas predsjednik fudbalskog kluba Borac, zadovoljen je sa svim što je urađeno u prvoligašu Republike Srpske. S jednim kvalitetnim timom koji je, evo i nakon završenog prvenstva, na mjestu na kome se nalazi, u svega par bodova od prvaka jesenjeg dijela prvenstva i poslije toga takmičenja pokazao da u utakmicama sa Vojvodinom i sa Lokomotivom može da ostvari značajne rezultate. Radi se o dva kluba koji su ipak na neki način, činim se, u mnogo organizovanim savezima ili državama nego što je naša. Sekretar kluba iz Krupe na Vrbasu Veljko Radovanović naglasio je kako su u ovoj sredini svi ponosni na sve ono što su fudbaleri uradili u godini koja je na izmaku. Ostvarili smo znači plasman u prvu ligu Republike Srpske kao i plasman u polufinale Kupa Republike Srpske. Sve strukture kluba su radile predano i dali svoj doprinos znači ovakvim rezultatima kao što smo ih postigli. Šef stručnog štaba Krupe Slobodan Starčević smatra kako je plasman u polufinale Kupa Srpske i ulazak u prvoligaško društvo veliki uspjeh i da je ovom klubu mjesto u eliti Republike Srpske. Možemo reći da smo u ovoj godini imali puno uspjeha. Nismo uspjeli da budemo prvi, međutim kroz četiri teške utakmice ostvarili plasman u prvu ligu Republike Srpske i nadam se da nam je tu i mjesto, što smo i pokazali kroz jesenji dio prvenstva. Fudbaleri Krupe sa pripremama za nastavak takmičarske sezone u prvoj ligi Republike Srpske počet će 21. januara naredne 2015. godine. Prvi teniser svijeta Novak Đoković proglašen je za najboljeg sportistu svijeta u 2014. godini u izboru Američke sportske akademije. Akademija sa ponosom objavljuje da su teniser iz Srbije Novak Đoković i ruska teniserka Marija Šarapova najbolji sportisti godine u svijetu, navedeno je u saopštenju Američke sportske akademije. Đoković i Šarapova su dobili najveći broj glasova na online glasanju koje je na sajtu USSA provedeno od 1. do 24. decembra. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i prijatno večer. Finansijska izdvajanja po stečenim pravima neće biti ugrožena, izjavila predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Skupštine gradova Istočno Sarajevo i Bijeljina i opština Laktaši usvojili budžet za 2015. godinu. Protiv Huseina Bosnića podignuta optužnica za terorizam. Danas vjernici katoličke vjeroispovijesti proslavljaju Božić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odbio da primi ambasadora Njemačke. Nastavljeni protesti u St. Louisu.
sutra oblačno sa snijegom.